Ekipa radio televizije Carigrad posetila je osnovnu školu Hristo Botev kako bi sa direktorkom Milenom Stavrov razgovarali o trenutnim aktivnostima u školi. Jedna od tema je organizovanje ekskurzija. Ima nekoliko stvari koje su u februaru mjesecu aktualne. Pre svega to su ekskurzije učenika i ove školske godine imamo veliko interesovanje. Dakle, roditelji su se preliminarno izjasnili u svim razredima, tako da nam sada predstoji i raspisivanje javnih nabavki za ekskurzije i nadam se da će sve proteći bez ikakvih problema. Prošle godine jedino osmi razred nije išao na ekskurziju, sada se nadamo da će svi razredi ići na ekskurziju. Takmičenja i smotre za učenike se svake školske godine organizuju kao van nastavne aktivnosti, a sve u cilju afirmacije obrazovno-vaspitnog rada, postignuće učenika i podizanja kvaliteta obrazovanja u školama. Što se tiče takmičenja, ona su kao i svake godine, naročito februara meseca u našoj školi, dakle organizovana su već i opštinska takmičenja iz stranih jezika, iz književne olimpijade, također iz matematike i bilo i školsko takmičenje u znanju srpskog jezika i nastavljamo dalje prema kalendaru takmičenje i smotri. Što se tiče rezultata, mogu da kažem da smo zadovoljni i da imamo učenike koji će nastaviti takmičenje i na okružnom nivou i predstoji samo da poželim svima puno uspeha nadalje i iz ostalih predmeta. Stavrova se osvrnula i na aktivnosti koje su sprovedene prošle nedelje u školi. 8. februara učenicima 8. razreda predstavljena je Srednja škola unutrašnjih poslova Jakov Nenadović i vidjet ćemo kako će interesovanje učenika biti ove školske godine. A također i prema dogovoru koji postoji između škole i policijske stanice Dimitrovgrad, u drugom polugođu nastavljena su i predavanja oficira, odnosno službenika i inspektora policijske stanice u Dimitrovgradu, koja se tiču i bezbednosti učenika u saobraćaju i drugih tema koje su važne za školski usrast. Obzirom na prisutnost respiratornih infekcija i gripa, epidemiološka situacija u zemlji, pogotovo među školskom decom, trenutno je prilično nestabilna, pa se beleži i povećanje odsustvovanja i među decom i među zaposlenima u školama. Slična je situacija i u osnovnoj školi u Dimitrovgradu. Prošle nedelje je bilo čak oko 100 učenika koji su odsustvovali zbog zdravstvenih problema. Zbog toga što je bilo dosta učenika koji imaju respiratorna oboljenja, također je bilo i nekoliko nastavnika koji su imali poteškoće. Nadam se da će ovaj period sada, kada bude i produženi vikend, malo uticati na to da se situacija smiri i da se učenici i nastavnici vrate svojim redovnim obavezama nakon praznika. Nastava se odvija redovno po planu i programu. Zbog obeležavanja Dana državnosti učenici neće ići u školu u četvrtak i petak, 15. i 16. februara, a kada se praznik spoji sa vikendom, đaci će imati ukupno 4 slobodna dana.